Predstavnici kustoskog i najužeg projektnog tima izložbe Pod nebom vedre vjere, Islam i Evropa u iskustvu Bosne, koju realizira Uprava za obrazovanje i nauku Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, danas su posjetili Rejsulemu Huseina Efendiju Kavazovića. Rejsulema je, naglasivši da izložba dokumentirano i raskošno predstavlja višestoljetno prisustvo Islama i Bošnjaka u kulturnom, naučnom, obrazovnom, umjetničkom, graditeljskom i javnom životu Bosne i Hercegovine i Evrope, uputio čestit na predanom radu. Direktor Uprave za obrazovanje i nauku profesor dr. Dževad Hodžić je iskazao zahvalnost Rejsulemi Kavazoviću za podršku koju je pružio u ovom velikom projektu. Također, Rejsulemi su predstavljene provedene aktivnosti te je informiran o odličnoj posjećenosti izložbe od njenog otvaranja. Nama je naravno bila i čast i zadovoljstvo da smo imali tu priliku da Rejsulemu upoznamo sa nekim najznačajnijim podacima vezano za ovu izložbu i da mu se zahvalimo na njegov doprinos, jer je on u svojstvu pokrovitelja ove izložbe dao značajan doprinos da mi uspijemo završiti ovaj veliki, veliki projekat. Naravno, mi ćemo detaljnije izvještaj podnijeti Rijaset islamske zajednice nakon završetka ovoga projekta. On se privodi polako u kraju. Još jedno desetak dana će izložba biti dole u kolegijum artistikom otvorena. Do sada je posjetilo izložbu više od 25.000 posjetilaca. Nadamo se da će do kraja taj broj biti još daleko veći, a sve ostalo ćemo mi, onaj Rijaset islamske zajednice, podnijeti detaljan izvještaj o samom radu i načinu postavljanja izložbe i svim drugim okolnostima. Izložba će u galeriji Collegium Artisticum biti otvorena do 18. novembra, a zatim će biti predstavljena i u drugim značajnim centrima u regiji i Evropi.